Guitar Art Festival u saradnji sa prestižnom američkom Jacobs muzičkom školom Univerziteta Indiana organizuje kreativni kurs gitare u Studentskom kulturnom centru. Cilj ovog kursa je da polaznicima, bez obzira na uzrast i prethodno iskustvo po programima koji su napredni i kreativni, omogući jednostavno savladavanje savremenih tehnika akustične i klasične gitare. Tokom 4 meseca, koliko traje kurs, polaznici će učiti klasični rock, džez i izabrani zabavni program. Prvih 10 polaznika kursa dobijaju na korišćenje gitare, dok će ostali moći da ih iznajme ili da na časovima koriste svoj instrument. Svako onaj ko nema instrumenta i imao je želju da svira gitaru, dobit će od nas gitaru. Svi ostali polaznici koji možda nemaju sreće da budu prvih 10, dobit će udžbenike specifične napravljene baš za ovaj kurs i oni će u narednih 4 meseca savladati osnove sviranja gitare. Studentski kulturni centar Kragujevac već godinama ima ideju da pokrene školu gitare, pa je ova saradnja zapravo svojevrsna realizacija te zamisli. Ovo je jedna lepa priča koja omogućava i druženje i učenje gitare, pogotovo što je ovo u saradnji sa američkom ambasadom koja će omogućiti da svi ti polaznici se druže sa ostalim polaznicima iz drugih gradova i ujedno da prisustuju na koncertima u Beogradu, a naravno i na koncertima koje ćemo organizovati u Kragujevcu. I ovo je ujedno dobra prilika da najavimo koncert 13. marta gospodina, ja moram da pogledam, Alberta Lopeza, koji će sa svojim kvintetom izvesti predivan koncert flamenko muzike. Upis polaznika je 15. i 16. februara u Studentskom kulturnom centru, a mesečna članarina iznosi 3000 dinara. Polaznici će u okviru kursa imati priliku da posete i 15. Guitar Art Festival u Beogradu, što će za sve njih biti značajno iskustvo.